Poštovani gledaoci Mix televizije, pratite informativnu emisiju. Ja sam Danka Rašić, a ovo su vesti koje su obeležile subotu 4. februar. Doneta odluka da se rok važenja registarskih oznaka ne ograničava i da one budu u upotrebi sve dok su neoštećene. Današnji dan obeležava se kao svetski dan borbe protiv raka. Većina naših poljoprivrednika radi sa zastarelom mehanizacijom. 95% mehanizacije je starije od 10 godina. O konkursima za subvencije u poljoprivredi za našu televiziju govorio pomoćnik ministra poljoprivrede. Srpska pravoslavna crkva i njeni vernici danas slave svetog apostola Timoteja. Vreme sutra i dalje u plusu popodnevnim satima moguće na oblačenje sa kišom. Maksimalna dnevna temperatura 6. Odlučeno je da se rok važenja registarskih oznaka ne ograničava i da one budu u upotrebi sve dok su neoštećene. Iz Ministarstva unutrašnjih poslova prvobitno je najavljeno da se produženje roka važnosti tablica produži za 2 godine. Od ove ideje se odustalo i odlučeno je da se rok važenja tablica ne ograničava. Umesto produženja važenja registarskih tablica za automobile za još 2 godine, kako je prvobitno bilo najavljeno, priprema se uredba po kojoj će one važiti dokle god su neoštećene. Prema važećem zakonu o bezbednosti saobraćaja Srbije, rok za zamenu tablice je 7 godina, a kako je najveći broj vozila od oko 2 miliona koliko ih je registrovano u Srbiji, to uradio 2011. godine, jasno je da bi shodno slovu zakona već od 1. januara 2018. godine vozači morali da izdvoje oko 4.000 dinara za zamenu saobraćajne dozvole, dobijanje nalepnice i zamenu tablica. Nakon što se javnost pobunila, usledila je reakcija Ministarstva unutrašnjih poslova, a resorni ministar Nebojša Stefanović najavio je donošenje uredbe o produženju roka važnosti tablica za još 2 godine. Međutim, od te ideje se odustalo i posle obimne analize koja se ticala kvaliteta tablice i njene vidljivosti, odlučeno je da se rok važenja tablica ne ograničava i da one budu u upotrebi sve dok su neoštećene. Posle odluke o produženju važenja registarskih tablica za automobile, vozači u Srbiji bi mogli da očekuju i da se uskoro promeni način oporezivanja vozila. Naime, kako je to najavljivao krajem prošle godine ministar finansija Dušan Vujović, trebalo bi da se napusti stari sistem oporezivanja o kubikaži, to jest porez na luksuz, i da se naplaćuje porez na osnovu stvarne vrednosti vozila. Osobama sa invaliditetom novim carinskim propisima nije ukinuto pravo na oslobađanje od plaćanja uvoznih dažbina prilikom uvoza automobila, samo se menja osnov po kom mogu ostvariti to pravo. Naime, u skladu sa postojećom mrežom sporazuma o slobodnoj trgovini, kojom je dostignuta puna liberalizacija, više nema mesta da se ova povlastica reguliše carinskim zakonom, jer postoji mogućnost da se putnički automobili i druga motorna vozila uvoze bez plaćanja carine i zemalja sa kojima su potpisani ti sporazumi. Današnji dan, 4. februar, obeležava se kao svetski dan borbe protiv raka. Ovaj dan obeležava se svuda u svetu sa ciljem da se podigne svest o riziku nastanka bolesti i podstakne prevencija, pravovremeno otkrivanje i lečenje. 4. februar, svetski dan borbe protiv raka, obeležava se svugde u svetu sa ciljem da se podigne svest o riziku nastanka bolesti i podstakne kroz što jednostavnije mere, njena prevencija, pravovremeno otkrivanje i lečenje. Karcinom je danas jedan od glavnih neprijatelja čovečanstva, procena Svetske zdravstvene federacije, računajući od 2005. do 2015. godine, da je moglo da umre čak 85 miliona ljudi, a svake godine kod više od 12 miliona se otkrije ova opaka bolest. Zdravi stil života i redovni odlasci kod lekara u smislu prevencije i kontrole u velikoj meri mogu smanjiti, ako ne isprečiti ovako crnu sliku, a pri tome ne treba gubiti iz vida da je čak 90% slučajeva karcinom izlečiv ukoliko je otkriven u ranijoj fazi. Svako može da smanji sopstveni rizik od raka ako se pridržava jednostavnih saveta. Prestanite da pušete, hranite se pravilno, raznovrsno vodite računa o telesnoj težini. Budite fizički aktivni i smanjite konzumiranje alkoholnih pića. Izbegavajte neumerno izlaganje suncu. Sa kancerogenim materijama rukujte prema uputstvu. Smanjite profesionalnu izloženost kancerogenim materijama korišćenjem zaštitne opreme. Izbegavajte izlaganje stresu koliko možete i redovno kontrolišite zdravlje kod vašeg doktora. Prevencija i rano
otkrivanje su najuspešniji oružje u borbi protiv raka, važno je obaviti ginekološki pregled jednom godišnje. Samo pregled dojke jednomesečno i pregled dojke kod izabranog lekara. Posle 45. godine svake druge godine mamografiju. Posle 50. godine screening test ili pregled debelog creva. Posle 50. godine screening test ili pregled prostate. Pratite svoju kožu i za svaku promenu na vreme se obratite lekaru. Većina naših poljoprivrednika radi sa zastarelom mehanizacijom, svedoče podaci od pre 4 godine prema kojima u našoj zemlji ima oko 600.000 traktora, a njih 95% je starije od 10 godina. Država će po prvi put ove godine subvencionisati kupovinu traktora za voćarstvo i vinogradarstvo. Mera pomoći ogleda se u tome što će pri obnovi zastarele mehanizacije plaćati samo polovinu investicije. Prednost na konkursu imaće proizvođači iz siromašnijih područja. Da mnogi naši poljoprivrednici poslove u voćnjacima, vinogradima i na njivama obavljaju zastarelom mehanizacijom, svedoče podaci od pre 4 godine prema kojima u Srbiji ima oko 600.000 traktora, od kojih su čak 95% stariji od 10 godina. Treba dodati i to da je preko 2,4 miliona priključnih mašina takođe stariji od decenije. Mnogi prodavci poljoprivredne mehanizacije kažu da se poljoprivrednici već raspituju za nabavku traktora koji će subvencionisati država. Iz Ministarstva poljoprivrede i zaštite životne sredine kažu da će uslovi uputstva biti poznati za 2 nedelje kada bude raspisan i javni poziv poljoprivrednicima da konkurišu za nabavku traktora za voćarstvo i vinogradarstvo uz subvenciju države. Kako ističu iz ministarstva, ideja je da od 15. februara sve bude u funkciji, to jest da sva poljoprivredna gazdinstva obaveste pismima, SMS porukama i preko savremenih sredstava komunikacije. Težnja ministarstva poljoprivrede je da svi zainteresovani dobiju informaciju zašto i na koji način mogu da konkurišu. Procedura izgleda da ukoliko neki poljoprivredni proizvođač želi da kupi traktor, treba najpre da podnese zahtev u Upravi za agrarna plaćanja zajedno sa predračunom. Nakon toga uprava donosi posebnu odluku da proizvođač ima pravo na to da nabavi traktor i da mu se daje rok od 60 do 90 dana da to realizuje. U tom trenutku se poljoprivredniku ne isplaćuje novac. Naime, kada dostavi konačnu fakturu, to je završni račun, odnosno kad nabavi opremu, država mu vraća 50 do 60% sredstava u zavisnosti od teritorije gde se nalazi. Na kraju treba naglasiti da se voćarima modernizacija mehanizacije može višestruko isplatiti jer novi traktori donose i veći prinos, a samim tim i veću zaradu. O konkursima za subvencije u poljoprivredi koji će biti objavljeni u drugoj polovini februara za našu televiziju govorio je pomoćnik ministra poljoprivrede i zaštite životne sredine Zoran Janjatović. Kako je već najavljeno, u drugoj polovini februara bit će objavljeni konkursi za subvencije u poljoprivredi. Reč je o subvencijama u 4 kategorije. Nabavku voćarskih i vinogradarskih traktora, subvencija za mlade poljoprivredne proizvođače, za unapređenje prerađivačkih kapaciteta i izgradnju objekata za skladištenje, sušenje i zamrzavanje proizvoda. Ministarstvo poljoprivrede će imati konkretne konkurse i mere za podršku, znači, preradi poljoprivrednih proizvoda na gazdinstvu. Postoji već taj vid konkursa. Mi planiramo da njih završimo u toku februara meseca. Znači, bit će podrška primarnoj poljoprivrednoj proizvodnji, mehanizacija, oprema po sektorima mleko, meso, voće i povrće. Zatim će biti podrška preradnim kapacitetima. I ovo na čemu sam insistirao i rekao, znači mi taj deo, znači proizvodnje tih proizvoda na gazdinstvu u vezi sa seoskim turizmom ili ruralnim turizmom vidimo zajedno. Znači moramo neka zakonska rešenja i pravilnike promeniti da bi mogli omogućiti, znači, preradu na samom gazdinstvu. Trenutno je moguće samo proizvodnja sira, ali proizvodnja i prerada voća, povrća, mesa je jako važna. Znači, u ovom konkretnom slučaju poljoprivrednici bi trebali da nađu zajednički interes, da rade zajedno
na nekoj proizvodnji, udruživanju i plasmanu u ovakvom trgovinskom centru. Konkursi će biti realizovani po drugačijem principu nego do sada, odnosno zainteresovani će konkurisati kod uprave za agrarna plaćanja sa profakturama, nakon čega će dobiti odluku te uprave da li je njihova investicija prihvaćena ili ne. Onda će imati rok od 60 ili 90 dana u zavisnosti od vrste investicije da realizuju. Time se poljoprivrednicima garantuje finansijska sigurnost, a Ministarstvo poljoprivrede će moći da napravi predvidivost tokom godina kako bi znali šta su odobrili. Da li će ove subvencije biti dovoljne, ostaje da vidimo. Mi više od ovoga ne možemo da uradimo. Znači, po pitanju investicione podrške za svu opremu ili izgradnju preradne kapacitete, znači povraćaj je 50% bespovratnih sredstava od ukupne vrednosti investicije. Mislim da je to za sada ono što maksimum možemo da uradimo. Ovaj ostali deo razvoja posla i biznisa, oni moraju da se oslone na lokalnu samoupravu, na lokalne banke, da im omoguće ili finansijske institucije, fondove, da taj posao završi. Ukoliko preostane sredstava, bit će i drugog poziva, ali će biti i kontrole da li se subvencije koriste na pravi način. Kada reč o izvozu srpskih proizvoda, pre svega u Kinu, u Ministarstvu poljoprivrede i zaštite životne sredine kažu da se tržište Kine i Rusije često posmatraju na površan način, ali da Srbiji trebaju tržišta koja nisu vezana samo za Evropsku uniju ili region. Srpska pravoslavna crkva i njeni vernici danas slave svetog apostola Timoteja. Srpska pravoslavna crkva i njeni vernici danas obeležavaju dan svetog apostola Timoteja. Jedan od 70 apostola rođen u Listri Likaonskoj od oca Grka i majke Jevrejke. Majku i babu mu pohvaljuje apostol Pavle zbog nelicemerne vere. U Listri se Timotej sreo prvi put sa velikim apostolom i sam bio svedok kada je Pavle iscelio hromog od rođenja. Kasnije je Timotej bio bezmalo stalan saputnik Pavlov, obišavši sa njima Haju, Makedoniju, Italiju i Španiju. Veliki revnitelj vere, izvrstan besednik i sladak dušom, Timotej je mnogo doprineo rasprostranjenju i utvrđivanju vere hrišćanske. Pavle ga naziva pravim sinom u veri, pomučenič. Koji smrti Pavlovoj, Timotej je imao za učitelja svetog Jovana Evanđeljista. Ali kada ovoga car Dometijan progna iz Efesa na ostrvo Patmos, Timotej je ostao u Efesu da episkopuje. U vreme nekog idolskog praznika zvanog Katagogijum, neznabošci kivni na hrišćane, mučki pod maskama su napali Timoteja i ubili ga oko 93. godine. Časne mošti njegove kasnije su prenete u Carigrad i sahranjene u crkvi svetih apostola, do groba svetog Luke Evanđeljista i svetog Andreja Prvozvanog. Kako besedi sveti apostol Timotej, kosa vam je na glavi izbrojana braćo, a kamoli dani života. Ne bojte se dakle da ćete umreti pre određenog vremena, niti se nadajte pak da ćete ma kako moći produžiti život i za jedan dan mimo volje onoga koji broji mere. Ovo saznanje neka vas nauči krotosti i strahu Božje. Još manje bojte se da će vaša stradanja ostati zaboravljena i neuračunata od onoga koji sve vidi. Ovo saznanje naučit će vas trpljenju i poverenju prema tvorcu vašem i promislitelju. Niti se bojte da će vas vaši neprijatelji savladati, niti se nadajte da će vas vaši prijatelji odbraniti. Samo se starajte da imate Boga za prijatelja i ne bojte se ništa. Bez buđi na zidovima. Brzo, lako, jednostavno. Sredstvo protiv buđi ozon, Nevena, SPB Kraljevo, preko puta Tempa. Zbog hitne intervencije na kanalizacionoj mreži bit će zatvorena za saobraćaj ulica Cara Lazara od Vojvode Putnika do Ibarske. Ibarska od Cara Lazara do Cara Dušana i Cara Dušana od Vojvode Putnika do Ibarske u periodu od 7. februara 2017. godine do 10. februara 2017. godine. Ujedno mole se građani da uklone parkirana vozila na delu ulice Cara Dušana od Vojvode Putnika do Ibarske ulice.
Pozivaju se roditelji dece rođene u periodu od 1. marta 2010. godine do 1. marta 2011. godine, koja su stasala za upis u prvi razred školske 2017-2018. godine, da prijave svoju decu u Odeljenje za društvene delatnosti Gradske uprave grada Kraljeva u kancelariju broj 308A 3. sprat radi njihovog evidentiranja za upis u prvi razred. Evidentiranje traje od 1. februara do 28. februara 2017. godine. Za evidentiranje potrebno je da roditelj dostavi svoju ličnu kartu na uvid, a za raseljena lica sa Kosova i Metohije kartu na mestu boravišta. Stoji u saopštenju Odeljenja za društvene delatnosti Gradske uprave grada Kraljeva. Komisija za dodelu stipendija studentima grada Kraljeva raspisuje konkurs za dodelu stipendija studentima grada Kraljeva za školsku 2016-2017. godinu. Pravo učešća na konkursu imaju studenti koji su na režimu finansiranja iz budžeta Republike Srbije pod sledećim uslovima: da su državljani Republike Srbije, da imaju prijavljeno prebivalište na teritoriji grada Kraljeva najmanje 3 godine pre raspisivanja konkursa, da su studenti prvog ili drugog stepena studija počev od 2. godine osnovnih studija, da imaju prosečnu ocenu iz prethodnih godina studija preko 8,5 i da nijedna godina studija nije obnovljena. Za školsku 2016-2017. godinu dodeljuje se 50 stipendija u pojedinačnom mesečnom iznosu od po 10.000 dinara. Uz prijavu na konkurs priložiti i sledeće dokaze: uverenje fakulteta o redovnom studiranju na režimu finansiranja iz budžeta Republike Srbije upisano i tekućoj godini studiranja, prosečnoj oceni iz prethodnih godina studija uz dokaz da nijedna godina nije obnovljena, fotokopiju lične karte, odnosno očitanu ličnu kartu, uverenje o prebivalištu izdato od strane Policijske uprave Kraljevo kao dokaz da student ili studentkinja ima prijavljeno prebivalište na teritoriji grada Kraljeva najmanje 3 godine pre raspisivanja konkursa, original ili overena kopija uverenja o državljanstvu ne starije od 6 meseci. Prijavu na konkurs sa potrebnom dokumentacijom dostaviti preko pisarnice šalter 1 u prizemlju zgrade Gradske uprave grada Kraljeva ili na adresu Gradska uprava grada Kraljeva, Odeljenje za društvene delatnosti, Komisiji za dodelu stipendija Trg Jovana Sarića, broj 1. Poslednji dan za prijavu na konkurs je 31. januar 2017. godine. Konkurs je objavljen u listu Ibarske novosti na oglasnoj tabli Gradske uprave i na zvaničnom sajtu grada Kraljeva www.kraljevo.org. Obrazac prijave za konkurs preuzima se Odeljenju za društvene delatnosti Gradske uprave grada Kraljeva u kancelariji 308A ili na zvaničnom sajtu grada Kraljeva www.kraljevo.org. Neblagovremene i nepotpune prijave neće se uzimati u razmatranje. Obaveštavaju se učesnici konkursa da će spisak studenata koji ostvare pravo na studentsku stipendiju grada Kraljeva biti dostavljen Ministarstvu prosvete, nauke i tehnološkog razvoja, saglasno članu 10 i članu 11 Zakona o učeničkom i studentskom standardu, po kojima je propisano da pravo na studentsku stipendiju i studentski kredit kod nadležnog ministarstva nema student koji je to pravo ostvario u skladu sa odlukom nadležnog organa jedinice lokalne samouprave, a da će student za koga se utvrdi da je zloupotrebom ostvario pravo na studentsku stipendiju i studentski kredit kod nadležnog ministarstva trajno izgubiti pravo na iste. Za sva dopunska objašnjenja učesnici konkursa mogu se obratiti Odeljenju za društvene delatnosti Gradske uprave grada Kraljeva, kancelarija 308A, 3. sprat ili na telefon 036 306 013. Grad Kraljevo objavljuje javni poziv za sufinansiranje programa projekata udruženja građana od javnog interesa u ukupnom iznosu od 6 miliona dinara iz budžeta grada Kraljeva. Javni interes obuhvata oblasti boračko-invalidske zaštite, humanitarnih programa, zadovoljenja potreba mladih, kulture, programe zaštite ljudskih prava i druge programe kojima se zadovoljavaju javne potrebe. Pravo učešća po javnom pozivu imaju udruženja koja su registrovana u skladu sa Zakonom o udruženjima, čija su sedišta na teritoriji grada Kraljeva i čiji budžeti za realizaciju projekta iznose najmanje 50.000 dinara, a najviše 2 miliona dinara. Neće se razmatrati prijave udruženja koje nisu opravdala sredstva po prethodnim javnim pozivima u skladu sa odlukom.
Podnosioci projekata ne mogu biti političke stranke i druga udruženja osnovana radi ostvarivanja političkih ciljeva. Udruženja mogu podneti samo jednu prijavu projekta iz svih oblasti od javnog interesa u skladu sa svojim programskim ciljevima definisanim statutom udruženja. Rok za podnošenje prijava sa predlozima projekata i svom potrebnom dokumentacijom, propisanom članu 16 odluke o sufinansiranju programa, rada udruženja po ovom javnom pozivu je 15 dana od dana objavljivanja javnog poziva na zvaničnom sajtu grada Kraljeva www.kraljevo.org zaključno sa 6. februarom 2017. godine. Svi potrebni obrasci se mogu preuzeti sa navedenog sajta. Prijave sa propisanom pratećom dokumentacijom se predaju na pisarnici Gradske uprave grada Kraljeva u zatvorenoj koverti ili se mogu poslati poštom preporučeno na adresu Odeljenje za društvene delatnosti Gradske uprave grada Kraljeva, trg Jovana Sarića, broj 1, 36.000 Kraljevo. Na koverti obavezno staviti naznaku prijava na javni poziv za sufinansiranje projekata udruženja građana uz naznaku ne otvarati. Neblagovremene i nepotpune prijave neće biti razmatrane. Odluku po javnom pozivu doneće Gradsko veće grada Kraljeva u roku od 20 dana od isteka roka oglašavanja. Odluka Gradskog veća je konačna i bit će objavljena na sajtu grada Kraljeva i na oglasnoj tabli Gradske uprave grada. Sva obaveštenja u vezi javnog poziva mogu se dobiti u Odeljenju za društvene delatnosti Gradske uprave grada Kraljeva, kancelarija broj 308A ili na telefon 036 306 013. Ministarstvo odbrane i Vojska Srbije raspisali su javni konkurs za popunu slobodnih radnih mesta profesionalnih vojnika na određeno vreme u drugoj brigadi kopnene vojske sa mestima službovanja Kraljevo, Novi Pazar, Požega i Raška. Na konkurs se mogu javiti državljani Republike Srbije koji ispunjavaju opšte i posebne uslove propisane konkursom. Konkurs će biti otvoren do 12. februara 2017. godine, a objavljen je 30. januara 2017. godine na sajtovima Ministarstva odbrane www.mod.gov.rs i Vojske Srbije www.vs.rs. Obrazac prijave za popunu radnih mesta kandidat za profesionalnog vojnika dobija, popunjava i podnosi 13. februara 2017. godine najkasnije do 9 časova. U kasarni Jovan Kursula, ulica Jovana Bojovića, 183, Jarčuja, Kraljevo, za vojnu poštu 4656 Kraljevo. U kasarni Rifat Burđević Tršo, ulica Miodraga Jovanovića, bez broja, Novi Pazar, za vojnu poštu 4659 Novi Pazar. U kasarni Petar Leković, ulica Nemanjina, bez broja, Požega, za vojnu poštu 3706 Požega. I u kasarni Stefan Nemanja, ulica JNA, bez broja, Raška, za vojnu poštu 3705 Raška. Svi zainteresovani dodatne informacije o prijemu u profesionalnu vojnu službu, broju radnih mesta i potrebnim uslovima za prijem mogu dobiti na brojeve telefona 036 308 421 i 036 308 422 ili na navedenim sajtovima. Ministarstvo odbrane Republike Srbije upućuje opšti poziv za uvođenje u vojnu evidenciju. Na osnovu člana 15 Zakona o vojnoj, radnoj i materijalnoj obavezi i člana 4 stav 3 Uredbe o načinu i postupku izvršavanja vojne, radne i materijalne obaveze, pozivamo sva lica muškog pola, državljane Republike Srbije, rođeni 1999. godine i starijih godišta od 1987. do 1998. koji nisu uvedeni u vojnu evidenciju, da se jave u Centar Ministarstva odbrane za lokalnu samoupravu Kraljevo, ulica 4. Crnogorska, bez broja, kasarna Ribnica, radi uvođenja u vojnu evidenciju. Uvođenje u vojnu evidenciju vršit će se svakog radnog dana u periodu od 16. januara do 28. februara 2017. godine od 9 do 15 časova. Regruti koji se uvode u vojnu evidenciju treba da ponesu ličnu kartu, ukoliko ne poseduju na uvid poneti drugu javnu ispravu iz koje se može utvrditi identitet, a u inostranstvu važeću putnu ispravu. Regruti koji borave u inostranstvu dužni su da se radi uvođenja u vojnu evidenciju jave nadležnom diplomatsko-konzularnom predstavništvu Republike Srbije. Sve informacije možete dobiti na telefon Centra Ministarstva odbrane 036 308 517.
Zbog havarije na toplovodnoj mreži, nakon koje je poplavljena dvorana Kraljevačkog pozorišta, svi programi koji su najavljeni za ovu nedelju su otkazani. Kraljevačko pozorište će nastaviti sa izvođenjem predstava na svom repertoaru onog trenutka kada stručne službe procene da je sala bezbedna i u stanju da primi publiku izvođača. Ova havarija baca u senku početak rada na predstavi koju po motivima pripovedaka Ive Andrića režira Mija Knežević. Premijera ove predstave predviđena je za početak marta. Pozdrav iz operativnog centra Automoto Saveza Srbije. Vozača ovog prvog dana vikenda očekuju temperature iznad proseka za ovo doba godine, što svakako doprinosi dobroj prohodnosti puteva. Ipak skrećemo pažnju na deonice koje su zahvaćene snijegom, jer se isti otapa i uslovljava mokre i klizave kolovoze, a samim tim i moguća proklizavanja vozila. Saobraćaj je trenutno umerenog intenziteta, a moguće gužve se upravo zbog toplog vremena mogu očekivati na putevima koji vode ka izletištima i turističkim centrima. Oprez u vožnji potreban je duž stenskih useka i klisura, gde su zbog čestih temperaturnih razlika, kakve smo imali prethodnih dana, česte pojave odrona zemlje i kamena. Putevi prvog i drugog reda su prohodni i prolazi se bez većih gužvi i zastoja, osim na deonicama gde putari aktivno koriste pogodne vremenske prilike i rade na sanaciji oštećenja na kolovozu. Pa samim tim savjetujemo da smanjite brzinu i vožnju prilagodite uslovima na putu. Prema podacima javnog preduzeća Putevi Srbije na starom Obrenovačkom putu u zoni mosta preko reke Save u toku je obustava saobraćaja zbog izvođenja radova na izradi rasponske konstrukcije između stubova. Radovi će se izvoditi svakog dana do sredine marta ove godine ukoliko vremenski uslovi to dozvole, a alternativni putni pravac je novi Obrenovački put. Zbog radova na izgradnji čeone naplatne stanice Vrčin, saobraćaj je usmeren na 4 novoizgrađene trake autoputa sa po 2 u oba smjera koje su sastavni deo nove naplatne stanice Vrčin. Na našim graničnim prijelazima, prema podacima Uprave granične policije, za putnički saobraćaj nema dužih zadržavanja. Mi za kraj podsjećamo vozače da i pored povoljnih vremenskih prilika na put ne kreću bez obavezne zimske opreme, da imaju više opreza za volanom, da poštuju saobraćajne propise i propuštaju pešake. A ukoliko vam zatreba pomoć na putu ili informacije iz oblasti saobraćaja, naš operativni centar vam je uvek na raspolaganju. Automoto Savez Srbije svim vozačima želi srećan put. Vreme sutra i dalje je toplo za ovo doba godine, a u popodnevnim satima nas očekuje na oblačenje sa kišom. Maksimalna dnevna temperatura od 4 do 6 stepeni. Pogledajmo detaljniju prognozu meteorologa. U Srbiji će sutra ujutru biti slab, ponegde i umeren mraz, a tokom dana pretežno oblačno i toplije, mestimično sa kišom, uglavnom u severnim i zapadnim krajevima, gde će se još ujutru ponegde lediti na tlu. Najniža temperatura kreće se od minus 8 na jugoistoku do 0 stepeni na severu, a najviša dnevna od 4 do 8 stepeni u Timočkoj krajini oko minus 2 stepena Celsjusa. U Kraljevu će sutra biti pretežno oblačno i toplije, povremeno sa slabom kišom. Vetar će biti slab i umeren južni i jugoistočni, ujutru povremeno jak. Najniža temperatura bit će oko 0 stepeni, najviša dnevna oko 6. Na kraju ove informativne emisije još jednom podsjećanje na vesti dana. Doneta odluka da se rok važenja registarskih oznaka ne ograničava i da one budu u upotrebi sve dok su neoštećene. Današnji dan obeležava se kao svetski dan borbe protiv raka. Većina naših poljoprivrednika radi sa zastarelom mehanizacijom. 95% mehanizacije je starije od 10 godina.
O konkursima za subvencije u poljoprivredi za našu televiziju govorio pomoćnik ministra poljoprivrede. Srpska pravoslavna crkva i njeni vernici danas slave svetog apostola Timoteja. Vreme sutra i dalje u plus u popodnevnim satima moguće na oblačenje sa kišom. Maksimalna dnevna temperatura 6. Poštovani gledaoci, pratili ste informativnu emisiju na televiziji Mix. Ostanite i dalje uz naš program i pratite nas u dobro poznatim terminima. Hvala na pažnji i doviđenja.